Posle tri uzastopna poraza kojim su završili učešće u aba dva ligi, košarkaši Kraljevačke sloge poraženi su pred svojim navijačima od ekipe Vršca rezultatom 75-79. Bio je to meč 25. kola Admiral Bet košarkaške lige Srbije, a Vršćane su do 13. prvenstvene pobede vodili Stefan Simić i Žiga Jurček sa po 20 poena. Kod sloge Luka Vukdragović je postigao 15, a Zoran Paunović 14 poena. Poraz od Vršca bio je 12. slogin ove sezone i drugi pred kraljevačkom publikom. Za vikend u redovnom 26. kolu sloga dočekuje tim Novog Pazara. Na terenima Kadetske fudbalske lige Srbije u sredu su odigrane utakmice vanrednog 20. kola. Sloga je u Kraljevu poražen od Beogradske Crvene zvezde rezultatom 0-2 poluvreme 0-1, dok je Kiker u Beogradu izgubio od ekipe Ole rezultatom 3-0 poluvreme 1-0. Posle 14. poraza u sezoni Kiker je sa 18 bodova na 12. mesto na tabeli, dok je Sloga doživjela 11. prvenstveni poraz i sa 17 bodova se nalazi na 14. poziciji na tabeli. Liga se zbog obaveza kadetske reprezentacije Srbije nastavlja 1. aprila kada će Kiker ugostiti Beogradski Partizan, dok će Sloga gostovati Lučanskoj Mladosti. U sredu je odigrana posljednja utakmica redovnog 13. kola prve lige grupa Zapad za rukometašice. U Valjevo je domaći Metalac bio bolji od Imenjaka iz Kraljeva rezultatom 34-31, poluvreme 15-13, a najzapaženija u pobjedničkom timu bila Jovana Pavlović sa 13 golova. Kod kraljevačkog Metalca Irina Pavlović je postigla 7, a Mija Đekić 6 golova. Na tabeli u vojstvu druga ekipa Beken Bukovičke banje iz Aranđelovca sa 23 boda, dok je kraljevački Metalac na 5. mestu sa 16 bodova. U narednom kolu kraljevačke rukometašice dočekuju drugi tim Jagodine.